Evo, Liga prvaka, klasike evropskog futbala, Liverpool protiv Barcelone. Pravi klasik. Na Olimpiku veliki meč Liverpool-Barcelona. Evo Liverpoola u velikom izdanju sa Stevenom Gerrardom, Fabio Aurelijom, Glennom Johnsonom. Izuzetan sastav Liverpoola. Tu je Fabio Aurelio, Reina, Lukaš Leiva, s druge strane Ibrahimović, Messi, Henry. Nema jača Barcelona, nikad jača. Zaista fantastičan jedan duel ćemo gledati večeras. Evo vidite, ja sam Mark Loverson. To je to, Charles Puyol, sudije. Gerard Puyol, kapiten, iskonski, sve zaista. Na velikom nivou. Mascherano, Carragher, Kuit, Škrtel, Torres. Evo ekipe Liverpool, Carragher, Glenn Johnson. Fantastična ekipa, nema šta. Tu jedna imoća je Barcelona. Počinje susret, evo Gerarda, kapitena na kapitenima. Uključivat ćemo se samo na najveće prilike i pogotke. Evo ga, prva velika prilika na meču za Liverpool. Jer Kuit je sjajno probio, Kuit ubaci u sredinu i promašio je Riera, golman je. He took it beautifully, calmly picked his spot and just guided it into the net. 1-0, Zlatan Ibrahimović je postigao gol za Barcelonu. Prvi napad dobar Barcelona, došao Ibrahimovića, Ibrahimović ovdje. Ibrahimović, udarac, Pepe Reina, slabo reagovao, to što mreži. Možda nije ni mogao bolje reagovati, ali Ibrahimović je majstor svog zanata, 1-0. Pogledajte samo šta je Liverpool promašeno sa Rijera. Šta su promašeno sa Fabrela? Evo ga. Fernando Torres 1-1, maestro. Sjajna akcija Liverpoola. Glenn Johnson ide po tom tamo boku. Glenn Johnson, sjajno je prošao. Lopta povratna i Torres odavde. Neumoljiv Fernando Torres 1-1. Nije mu bilo teško zabiti odavde Torresa. Tu kao da ovdje Kuit, ali Gerrard bio upside-u tamo. Na solidna akcija igrača Liverpoola, Torres je spustio loptu na Gerrard, tukao na prvu. Točno pored. Prva prilika u nastavku za ekipu. Za ekipu Liverpoola, Torres. Pokušaj Čavija je slobodan udarca, nije čuo dovoljno prekje. To je ta Ibraka, dobra, i to je ta akcija. Ušao je Gudjonsen mjesto Mesija, Gudjonsen prvi kontakt s loptom, lopta Ibrahimoviću. Ibrahimović ovdje malo prostora trebalo za Zlatan, on je tukao pored golmana i... Ajde kažem, Real za ovaj poluzicar. A zicar je ovdje Ibra ipak. Ešte se jedan tukao pored Rejne i... Još jedna sjajna prilika za Ibrahimovića. Ibrahimović šutira, odbranio mu golman Pedar.